Naredna tri dana u Srbiji sunčano i sve toplije vreme. Polje visokog vazdušnog pritiska obezbedit će vedro nebo, a oblaci koji su sada daleko iznad Atlantika do naše zemlje stići će tek u utorak i doneti osveženje. Do tada, evropski kontinent ponovo će biti na udaru tople vazdušne mase koje struji sa severa Afrike, ipak najtoplije u zapadnom sredozemlju i iznad Apeninskog poluostrva. 14. avgustovskog dana, prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji će biti pretežno sunčano i veoma toplo. Vetar slab, promenljiv, na planinama umeren, povremeno jak, severozapadni. Najviša dnevna temperatura od 33 stepena do 35 stepeni, ujutru od 13 do 20 stepeni.